Die verbinden, die verlangen naar het hemelsbrood. Goede vruchten van de aarde, redden niet van de dood. Iza kulisa snimanja muzičkog spota za novu holandsku pravoslavnu pesmu Božja deca. To je prevod poznate srpske pravoslavne pesme Deca neba, koju ovde peva hor Srpske crkve u Rotterdamu. Ovo je prva pravoslavna pesma sa muzičkim spotom objavljenim na holandskom jeziku, kao doprinos misionarskim naporima i kao znak zahvalnosti za sve veći broj Holanđana koji se pridružuju pravoslavnoj crkvi. Wij zijn Gods kinderen, van de hemelse Vader, alles wat